a time i vaša šansa da dobijete Mercedes A klase. Ogrebi i blago tebi. Samo ogrebi i blago tebi. Državna lutrija Srbije. Predstavljamo vam novo DVD izdanje. Po romanu Slobodana Selenića nastao je jedan od najboljih filmova srpske kinematografije. U režiji Gorčena Stojanovića. Ubistvo s predumišljajem. Distribucija First Production. Samo u Blicu svake subote novine za sportsko klađenje. Blic Ticket. Pronađite najbolje prognoze, statistiku, saznajte fiks vikenda. Čitajte Blic Ticket. Na svim kioscima od srede 23. novembra DVD film Nismo više klinke. Upotpunite svoju DVD kolekciju za samo... Ubici za sobstveni život. You must survive very dangerous task. On će biti testiran. I'm not ready for this. Preko granica izdrživosti. People die. It's still number two. Harry Potter i vatreni pehar. Wicked. U bioskopima od 1. decembra. Na svim kioscima od srede 23. novembra CD Plavi orkestar. Kompilacija najvećih hitova postova po ceni od 150 dinara. LMX. Mirisne note za savremenu ženu. Za više generacija nameštaj Tahirović. Inspirisan tradicijom, kvalitetom i stilom. Usled zagađenja novi Head & Shoulders Natural Shine sa ekstraktom zelenog čaja. Pružite svojoj kosi prirodan sjaj. Ako te neko pituje, Eliju, tu kuću slavi domaćin Ivko Mjalković, ti rekli, tu si je, izvolite na tam. Tražimo najboljeg gazda Ivka. Prijavite se na konkurs. Ajde, legajte! Snimite vašu slavu i pošaljite nam na adresu TV Pink, neznanog junaka 1, 11.000 Beograd sa naznakom za najboljeg gazda Ivka. Prisna slava! Snimci najboljih, najinteresantnijih, najveselijih, najneobičnijih slava biće emitovani na televiziji Pink. Žiri u sastavu gazda Ivko i njegovi gosti Kalča, Bre. Smuk, Kurjak. Odlučivaće o pobedniku. Da. Najboljeg gazda Ivka u Srbiji očekuje vredna nagrada. Kod pravih Srba. Prijavite se i pošaljite snimak vaše slave. Dobro se setiste i nakaniste. Da li ste bolji domaćin od gazda